Večeras u Dnevniku u 19:30 pogledajte o ovim i ostalim vestima iz zemlje i svijeta opširnije u Dnevniku u 19:30. Budite sa nama. Dobro večer. U većem delu Srbije danas je bilo pretežno sunčano uz prijatnu temperaturu. U najtoplijem delu dana živo u termometru bila je između 20. i 25. podeljka na Celzijusovoj skali. Zahvaljujući umerenom severozapadnom vetru, udisali smo čist vazduh. U naredna 24 sata naša zemlja biće pod uticajem polja visokog vazdušnog pritiska. Centar tog anticiklona je na zapadu Evrope. Sutra pretežno sunčano, a temperatura će u većini mesta biti stepen 2 viša nego danas. U Beogradu sutra pretežno sunčano uz prijatnih 25 stepeni u najtoplijem delu dana. Gotovo identične vremenske prilike očekuju se i u ostalim većim gradovima. U Novom Sadu najviša dnevna temperatura 25, Kragujevcu 24 stepena, na području Niša živo u termometru do 25, u Prištini do 24. podeljka na Celzijusovoj skali. Pirinejsko poluostrvo zahvatio je drugi vreli talas ove sezone. U nekim oblastima temperatura je iznad 40 stepeni, a buknuli su i požari. Naredna dva dana u Srbiji prijatno vreme, sutra temperatura do 26, a preko sutra do 28 stepeni. U drugoj polovini sedmice biće toplije, ponovo živo u termometru iznad 30. podeljka na Celzijusovoj skali. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji, želim vam prijatno veče. Najtoplijem delu dana živo u termometru bila je između 20. i 25. podeljka sata. Naša zemlja biće pod uticajem polja visokog vazdušnog pritiska. Centar tog anticiklona je nazvano uz prijatnih 25 stepeni u najtoplijem delu dana. Gotovo identične vremenske prilike većim gradovima. U Novom Sadu najviša dnevna temperatura 25, Kragujevcu 24 stepena, na području Niša živo u termometru do 25, u Prištini do 24. podeljka. Sutra temperatura do 26, a preko sutra do 28 stežno sunčano, a na istoku i vetrovito. Najviša dnevna do 26 stepeni. U Beogradu u Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Ivona Pantelić i počinje Dnevnik. Danas je bilo suvo uz prijatnu temperaturu do 25 stepeni. Kako se vreme očekuje narednih dana, reći će nam Lidija Kljajić. Do kraja nedelje postepeni porast temperature. Sutra će biti pretežno sunčano, a na istoku i vetrovito. Temperatura u većini mesta stepen 2 viša nego danas. Najviša dnevna do 26 stepeni. U Beogradu pretežno sunčano uz 25 stepeni u najtoplijem delu dana.
Šampion ovogodišnjeg Wimbledona sa 7. zlatnim peharom iz Londona stigao je u Beograd. Doček najboljeg tenisera ispred Starog dvora pratite i na RTS-u odmah posle dnevnika u našoj specijalnoj emisiji. Prijatno veče uz naše programe.